Podizanjem zastave Republike Srpske grad Bijeljina pridružio se ostatku gradova u Srpskoj s ciljem podrške obilježavanja zajedničkog dana srpskog jedinstva. Cilj nam je da u čitavom srpskom korpusu napravimo jedno jedinstvo gdje bi obilježavali naš značajan datum, datum proboja Solunskog fronta, s ciljem da budemo jedinstveni, ali jedinstveni u zahtjevu, odnosno u želji, u nastojanju, da se ne desi više ratovi, da živimo zajedno, da živimo u okruženju koje će poštovati srpski narod, gdje ćemo i mi poštovati sve druge. Cilj nam je da opstanemo na ovim prostorima, cilj nam je prosperitet naših građana, da u jednoj modernoj državi zajedno sa svim ljudima koji žive na ovim prostorima i u Bosni i Hercegovini, i u Republici Srpskoj, i u Srbiji, znamo ko smo, znamo šta smo i da živimo normalno sa što više i što bolje standardom građana. Predsjednik Skupštine grada Bijeljina Aleksandar Đurđević rekao da saradnja Srpske i Srbije nikada nije bila bolja. To se ogleda ne samo kroz obilježavanje važnih datuma iz naše istorije, značajnih manifestacija koje slavimo zajedno, uvođenje i novih manifestacija kao što je, to jest novih praznika kao što je ovaj danas, to se ogleda i kroz mnoge investicione projekte kojima Srbija direktno pomaže Republici Srpskoj i svaka lokalna zajednica u Republici Srpskoj je osjetila to. Nema ni jedne lokalne zajednice u kojoj Srbija nije uradila bar jedan investicioni projekat i ja mogu samo da izrazim svoju zahvalnost zato što je Bijeljina jedan od gradova koja je dobila prilike među i najviše tih investicionih projekata i u narednom periodu također očekujemo mnogo toga da radimo zajedno. Jedna od najvažnijih stvari koje radimo zajedno je autoput koji će povezati dvije srpske prestonice, Banja Luku i Beograd, tako da imamo mnogo stvari u budućnosti kojima se radujemo zajedno. Posjetimo, vlade Srpske i Srbije odlučile su da zajednički praznuju 15. septembar, Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Na dan kada je prije 102 godine, 15. septembra 1918. godine, u Prvom svjetskom ratu probijen Solunski front.